Kada su stanovnici Mekke, a Mekka sveti hram, sveta zemlja, odabrana, ali u to vrijeme njom su hodali mušrici, a iz nje protjerali najbolje i najbolja Allahova stvorenja. Kao što danas često vidimo da se u Allahovim kućama ne da i ne dozvoljava govoriti o Allahovoj vjeri, iako su one zbog toga i uspostavljene, ali Allah svim vlada i On svim upravlja i On mijenja situaciju. Pa kada su stanovnici Mekke, mušrici, izveli Zeid ibn Desneta iz harema da bi ga ubili, boje se Allaha tobože, pa neće u Mekki, u haremu da ga ubiju, već su ga izveli izvan harema. Što kažu, hoće krmka u kurbana. Ne može od harama halal. Hoće od kamate džamiju. Hoće od aškovanja halal porod. Ne ima od krmka kurbana. Ima, ali to nije to. Izveli ga iz harama da ga ubiju, bojeći se Allaha da ga ne ubiju u harem. Pa mu reče tada Ebu Sufjan, koji je tada bio mušrik, a kasnije primio islam: zaklinjem te Allahom, o Zejde, bi li volio da je Muhammed sada na tvome mjestu, da ga smaknemo, a da si ti kod svoje žene? A odgovori i njemu i ostalima Zejde: tako mi Allah. Ne bih volio da je Resulullah a.s. ne ovdje, nego ne bih volio da je on tu gdje jeste, pa da ga ubode trn, a da sam ja u svojoj porodici kod svoje žene. Ne da bude on na mome mjestu ovdje, nego da je on tu gdje jeste, da ga trn ubode. Gdje su oni koji slušaju protiv sunneta Resula a.s. pa šute? Gdje je mladost? Gdje je snaga? Ili je muško postalo žensko, pa se ne smije? Ili se vodi politika da ti neko napadne na oca i majku i da ih psuje i vrijeđa, skočio bi i zacrvenio se i ne bismo te ni poznali da se to ti taj. A kada se govori protiv sunneta Resula a.s. onda se vodi politika lijepo s ljudima, fino. Na račun koga? Na račun čega? Na račun sunneta Resula a.s. i na račun ove vjere.